Gradska opština Palilula pokrenula je još jedan prekogranični projekat. Ovoga puta sa bugarskom opštinom Pirdop radit će se promocija kulturno-istorijskog nasleđa obe opštine. Cilj projekta je promocija turističkih potencijala opština i privlačenje turista. U saradnji sa kolegama iz Bugarske radit će se na mapiranju svih kulturno-istorijskih sadržaja koji će se prezentovati kroz investicionu brošuru i investicioni promofilm koji će biti pripremljen do samog kraja projekta. Ideja je da se organizuje par kulturno-istorijskih manifestacija, što ovdje kod nas u Nišu, odnosno u gradskoj opštini Palula, tako i kod kolega u Pirdopu. Projekat koji je delegacija Evropske unije u Bugarskoj ocenila kao najbolji, značajan je za ceo pogranični region i plan je da u budućnosti obuhvati obe zemlje, a ne samo opštine. Projekat će na inovativan način predstaviti kulturne znamenitosti obe opštine. U jednom promotivnom filmu i katalogu bit će prikazano 20 znamenitih kulturno-istorijskih objekata. Film će biti dostupan i razumljiv u Srbiji i u Bugarskoj. Opština Pirdop deo je Sofijske oblasti i ima puno znamenitosti kojima privlači turiste. Najznačajnija je Helenska bazilika iz 4. veka, u kojoj je boravio patrijarh Jeftimije pre zatočeništva. Tu su Rimski put i Rimski most. Projekat sa 300.000 evra finansira Evropska unija, traje godinu dana, a na njemu će sarađivati javni sektor, nevladine organizacije i hotelijeri.